Skupština opštine Stara Pazova krajem decembra 2016. usvojila je budžet za 2017. od 2.752.993.000 dinara. Iako će na osnovu izmjena zakona o finansiranju lokalnih samouprava od poreza na zarade oko 50 miliona dinara otići u republičku kasu, prvi pokazatelji su ohrabrujući. Mi smo ove godine usvojili budžet 7-8% veći nego ostvaren prošle godine. Sa velikom mogućnosti suficita u budžetu, odnosno priliva većih sredstava nego što smo planirali. A to znači da smo već vidjeli da je u januaru prihod u budžet naš opštine bio 15% veći nego prošle godine u januaru. Borba za uravnotežen i ostvariv budžet nije bila laka. Punjenje opštinske kase u korelaciji je sa investitorima i ulaganjima. Rekao je predsjednik opštine, izrazio očekivanje da će ove godine rebalansa biti, ali ne zbog manjih nego većih prihoda od planiranih. Očekujemo znači otvaranje Lidla gdje će ponovo da se popravi ozbiljno. To je jedna velika kompanija, ozbiljna. Samo koliki su objekti to, pa od tog dela poreza na imovinu koliko ćemo imati u budžet, zaista ozbiljna sredstva. I tako da mi ćemo sada, znači u ovoj godini, rebalanse našeg budžeta raditi u suficitu, odnosno u plusu, da prosto kažem. Imat ćemo nove projekte i više para nego što smo planirali u budžetu, a planirali smo 40% budžeta, odnosno na 2.600.800.000 za investicije. Što je isto poseban slučaj, redak slučaj u okruženju i našoj zemlji. Pouzdani prihodi i uravnotežen budžet su dobra osnova i garancija da će biti ulagano u puteve, uređenje naselja, crkve i ostale objekte od vitalnog interesa za građane Staropazovačke opštine.